Koje za? 44 za, protiv? Nema, uzdržanih? Nema, konstatujem da je predmeta odluka doneta. Poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Pirota za 2021. godinu. Vi svi dobro znate da grad Pirot godinama unazad izdvaja značajna sredstva za razvoj poljoprivrede. Fond za razvoj poljoprivrede postoji od 2003. Fond za razvoj poljoprivrede za 2021. godinu opredelio je 56 miliona. Od milion dinara podsticaj je mera ruralnog razvoja u iznosu od 50 miliona i 700 hiljada. Pozitivna iskustva iz prethodnih godina su nam bila motiv da sa ovom merom nastavimo i ove godine. Cilj ove mere nam je da se poboljša rasni sastav stočnog fonda i očuvanje kvalitetnih rasa stoke sa većom produkcijom mleka i mesa. Druga mera je planirala sredstva za kreditnu podršku i ona su u iznosu od milion dinara i odnose se na subvencionisanje kamata na poljoprivredne kredite. Intenzitet pomoći je ovde 100% kamata na namenske kredite za poljoprivredu sa rokom otplate do 3 godine, naravno zavisno od ugovora sa poslovnom bankom. Cilj i svrha ove mere je da se poljoprivrednom proizvođaču omogući da brže, bez žiranata, dođe do povoljnih namenskih kredita, a da gradska uprava snosi troškove celokupne kamate. Ova mera se sprovodi 7 godina unazad i imamo jako pozitivne iskustva sa terena od proizvođača koji su lakše donosili odluku da koriste kredite za kupovinu zemljišta, za izgradnju objekata ili kupovinu neke skuplje mehanizacije. Menja, tako da je cilj ovih podsticaja da se poljoprivredniku obezbedi sigurnost u proizvodnji. Ova mera se takođe sprovodi 7 godina unazad i svake godine broj korisnika se povećava. Podsticaji za unapređenje ekonomske za preradu mleka, mesa, voća i povrća. Subvencionisat će se 50% jaure. Planirana sredstva za posebne podsticaje su u iznosu od 1.300.000 dinara, a ona se odnose na podsticaje za promotivne aktivnosti u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Ovo je bilo u najkraćem predstavljanje programa mera podrške poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. Reč o akcijnom planu zapošljavanja. U prethodnom periodu ovaj plan je bio donesen na sednicama gradskog veća. Od ove godine predviđa se da, odnosno zakon o planskom sistemu predviđa da akcijne planove donose Skupštine grada ukoliko posebnim zakonom drugačije to nije određeno. I pored složenosti same procedure oko usvajanja akcijnog plana, izrade odgovarajućih analiza, izveštaja, upućivanja nacrta akcijnog plana na javnu raspravu, nije razlog u kašnjenju ove godine to toliko koliko samo usvajanje strategije zapošljavanja na nacionalnom nivou za period 21. do 26. Ova strategija je usvojena tek 25. februara. Bez ove strategije nije bio moguće doneti nacionalni akcioni plan zapošljavanja. Nažalost, nacionalni akcioni plan zapošljavanja još uvek nije ušao ni u proceduru za javnu raspravu. Bez nacionalnog akcionog plana nije moguće doneti lokalni akcioni plan koji podrazumeva usaglašavanje sa ako je davalac koncesije ili jedinice lokalne samouprave, kada su javna tela i predmet koncesije u nadležnosti te jedinice lokalne samouprave, što znači da je organ nadležan za davanje saglasnosti na nacrt javnog ugovora Skupštine grada Pirota. Takođe je članom 47 stav 2 normirano da je Skupština grada Pirota dužna da na osnovu ocene usaglašenosti nacrta ugovora sa ovim zakonom i sa konkursnom dokumentacijom da saglasnost na konačni nacrt ugovora u roku od 30 dana od dana njegovog dostavljanja. Članom 25 stav 1 tačka 39 statuta grada Pirota je propisano da Skupština grada daje saglasnost i usvaja predlog projekta javno-privatnog partnerstva, daje saglasnost na nacrt javnog ugovora u projektu javno-privatnog partnerstva i daje ovlašćenje gradonačelniku da u ime grada potpiše javno. Okončana faza 2 koja je u toku. Ovaj projekat finansira Evropska unija i Savet Evrope, a partneri na ovom projektu su Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, kao i Stalna konferencija gradova i opština. Grad Pirot je potpisnik memoranduma o saradnji na ovom projektu i potpisivajući ovaj memorandum preuzeo određene projekte aktivnosti. Jedna od projektnih aktivnosti je i upravo donošenje ove deklaracije ulozi funkcije upravljanja ljudskim resursima. Grad Pirot je kao odgovorna lokalna samouprava prepoznala važnost reforme
u oblasti upravljanja ljudskim resursima i kroz usvajanje ove deklaracije prepoznaje ulogu ove funkcije kao jednog od ključnih činioca sistema lokalne samouprave. U skladu sa odlukom organizacije gradske uprave kao jedinstvenog organa u kojoj su obrazovane osnovne organizacione jedinice i to 4 odelenja, u okviru tih odelenja postoje unutrašnje organizacije jedinice, odseci i službe. Rad gradskog pravobranilaštva odvio se u skladu sa odlukom organizacije gradskog pravobranilaštva grada Pirota. Gradsko pravobranilaštvo je poseban organ grada Pirota koji obavlja poslove pravne zaštite imovinskih prava i interesa grada Pirota. Izveštaj koji je pred vama sadrži detaljne podatke šta je u gradskoj upravi rađeno tokom 2020. godine po odelenjima i odsecima sa kvantitativnim podacima i opisom poslova. U gradskoj upravi Pirot rađeno na osnovu pozitivnih zakonskih propisa, podzakonskim aktima i odlukama gradske skupštine. Ono što bih ja naveo i što svi znamo što je obeležilo rad gradske uprave i gradskog pravobranilaštva u toku 2020. godine je svakako pandemija koronavirusa i postupanje organa uprave u vreme pandemije. Po preporuci Vlade Republike Srbije, radi sprečavanja kontakata i širenja zaraze, pojedini poslovi su se odvijali od kuće u skladu sa zakonom o radu.